Sistem videonadzora koji pokriva šire područje Bihaća i sadrži 52 kamere pušten je u upotrebu u sklopu projekta nazvanog Bihać siguran grad. Mustafa Ružnić, premijer Unsko-sanskog kantona, je istakao da se radi o projektu koji je pokrenut u cilju prevencije kriminala i povećanja stepena sigurnosti građana Bihaća. Prije svega ovo je prilika da se zahvalimo svima koji su u ovom procesu bili da dođemo do jednog ovakvog projekta danas. Hvala gradskoj upravi, hvala upravi policije, Ministarstvu unutrašnjih poslova u pravcu prije svega i modernizacije rada naše policije, a i kada je u pitanju sigurnost naših građana. Primjer nad gradom Bihaćom kao našim administrativnim centrom koji ćemo sutra zajedno sa ostalim općinama i gradovima našom upravom policije prenijeti na sve ostale. Ovo je prilika i da pozovemo naše načelnike i gradonačelnike da dio sredstava kroz svoj budžet, a dio sredstava mi preko Ministarstva unutrašnjih poslova i uprave policije planiramo i da zaokružimo ovu priču na cijelom kantonu u narednoj godini. Gradonačelnik Bihaća Elvedin Sedić je istakao kako će se na ovaj način poboljšati sigurnosna situacija na području tog grada, kazavši da će se podaci isključivo koristiti u operativne policijske svrhe i u skladu sa zakonskim propisima. Evo, danas smo se ovdje na licu mjesta uvjerili da je to zaista jedna impresivna stvar, jedan impresivan projekat koji će pružiti sigurno više sigurnosti kako našim sugrađanima, tako i asistenciju našim policijskim strukturama da mogu pratiti sva dešavanja u užem centru grada, ali evo, i na nekim raskrsnicama koje su možda van ovog užeg dijela centra. Sigurno da će to poboljšati sigurnosnu situaciju generalno, jer omogućava nam dakle da imamo u svakom momentu 24 sata na uvid ključne raskrsnice na ulazu i izlazu iz grada i da možemo te podatke sačuvati i do 30, možda čak i više dana, da ih možemo pohraniti i po potrebi dakle te podatke povući. Sistem video nadzora grada Bihaća je postavljen na 12 lokacija. Projekat je finansiran sredstvima koje je ranije doznačila vlada Federacije Bosne i Hercegovine u cilju unapređenja sigurnosne situacije na području Unsko-sanskog kantona. Projekat je koštao 540.000 konvertibilnih maraka. Izvođači su uspjeli završiti svoje radove sukladno ugovoru koji smo potpisali ispred uprave policije, tako da ćemo u narednom periodu nastojati i animirati druge načelnike, gradonačelnike općina na našem kantonu da u svojim budžetima predvide ovakav sistem video nadzor, ukoliko će pomoći također policiji, kako upravo policije, tako i lokalnim policijskim stanicama koje su nadležne na njihovom terenu. Projekat je započet prije 3 godine, ali se na njegovu realizaciju čekalo zbog niza administrativnih prepreka i procedura.